Crna Gora je ostvarila važan napredak u evroatlantskim integracijama, ali su naše institucije napravile neke vrlo zabrinjavajuće korake unazad kada je u pitanju borba protiv korupcije. Umjesto krivičnog gonjenja i osuda za korupciju, posebno na najvišem nivou, institucije su bile selektivne u procesuiranju tih slučajeva, pa borbu protiv korupcije pretvaraju u politički bič za disciplinovanje neistomišljenika. Umjesto usaglašavanja sa evropskim standardima, parlament je nizom novih zakona smanjio mogućnost za otkrivanje korupcije. Tako je, bez bilo kakvog učešća javnosti, Skupština izmijenila zakon o slobodnom pristupu informacijama, koji je jedan od glavnih alata civilnog društva za otkrivanje korupcije. Sada institucije mogu da proglase državnom tajnom, što god im padne na pamet, bez mogućnosti da se njihove odluke ispituju pred sudovima. Izmijenjen je zakon o javnim nabavkama, i to na takav način da se sada mnogo veći poslovi mogu zaključivati bez tendera, iza zatvorenih vrata, direktnom pogodbom državnih funkcionera i vlasnika privatnih kompanija. Iako je nelegalna gradnja proglašena za krivično djelo još prije 10 godina, kada smo otkrili slučaj Zavala, donešen je i zakon o legalizaciji nelegalnih objekata, čime su abolirani kako divlji graditelji, tako i korumpirani inspektori koji su omogućili da se uništi naša obala i da se devastiraju naši nacionalni parkovi. Ranije smo se žalili da se ne pokreću postupci vezani za organizovani kriminal. Dakle, danas je, nažalost, situacija još gora, jer su pokrenuti postupci završeni fijaskom. Tako su postupci protiv Šarića i Kalića doživjeli potpuni krah na sudu, njima su oprane biografije i nikada ih više niko ne može goniti za ta krivična djela, a sada građani još treba da im plate stotine hiljada eura kako za duševne bolove koje su pretrpili, tako i zbog smanjenja vrijednosti njihove imovine koju država nije umjela ili nije htjela da adekvatan način očuva. Za takve užasne promašaje nema odgovornosti ni u tužilaštvu, ni u sudstvu, bilo zbog korupcije ili neznanja onih koji su bili zaduženi za te slučajeve. Nema odgovornosti bilo zbog nemara ili korupcije onih koji su dozvolili da zastare važni slučajevi kao što su Solana ili Limenk. Nema odgovornosti ni zbog ignorisanja korupcije na visokom nivou čije cijenu građani i danas plaćaju. Takvih slučajeva je mnogo, ja ću pomenuti samo nekoliko, slučaj Kapa, Telekoma, Prve banke itd. Umjesto odgovornosti, neki tužioci koji su odbacivali krivične prijave za visoku korupciju, i to krivične prijave koje su sada ponovo otvorene, su umeđu vremenu napredovali. Čak i kada su donijete osuđujuće presude za korupciju, koje su suštinski bile rezultat dogovora sa kriminalcima, one nisu donijele pravdu, niti je država zaplijenila nezakonito stečenu imovinu. Umjesto poruke da se zbog korupcije ide u zatvor, takve presude su poslale poruku da se korupcija na visokom nivou i takako isplati. Tako su poštene sudije koje sude po zakonu i savjesti, tužioci, policajci i državni službenici koji odgovorno rade svoj posao, postali kolateralna šteta pada povjerenja građana u institucije upravo zbog trulih dasaka u njihovim redovima. Zato oni prvi treba da dignu svoj glas, ali njihov glas se još uvijek ne čuje. Čak i one zakone koji su popravljeni u prethodnom periodu, u saradnji sa međunarodnim ekspertima i civilnim društvom, institucije su pretvorile u njihovu suprotnost. Tako je Agencija za sprečavanje korupcije godinama predstavljana međunarodnoj zajednici kao institucija koja će obezbijediti konkretne rezultate čim počne sa radom. Umjesto toga, ta agencija se danas bavi političkom čistkom nelojalnih kadrova u Savjetu radiotelevizije Crne Gore, baš kada se javni servis oslobodio političkih okova i počeo da radi u interesu svih građana. Umjesto otkrivanja nezakonitog bogaćenja visokih javnih funkcionera, koji su milione eura stavili u svoje džepove i na offshore račune, ta agencija progoni aktiviste civilnog društva i novinare. Umjesto borbe protiv političke korupcije i pomoći zviždačima da prijave konkretne slučajeve, ta agencija aktere afere Snimak predstavlja kao primjere poštovanja zakona, a istovremeno pred one koji se usude da prijave korupciju postavlja brojne administrativne barijere kako ne bi mogli dobiti zaštitu koja im po zakonu pripada. Zato smo ove godine Međunarodni dan borbe protiv korupcije dočekali prilično beshrabreni. Međutim, ono što nam daje nadu je velika podrška građana koji korupciju i kriminal vide kao ključne probleme ovog društva i koji snažno podržavaju proces evropskih integracija. Zato smo uvjereni da ova država neće skrenuti sa evropskog puta i da ćemo jednoga dana svi biti jednaki pred zakonom, a Crna Gora zemlja u kojoj je na snazi vladavina prava.
Zahvaljujući podršci delegacije Evropske unije, Britanske ambasade i ambasade Sjedinjenih Američkih Država, danas je sa nama veliki broj stranih eksperata, koji će stručnjacima iz Crne Gore prenijeti svoje iskustva u borbi protiv korupcije u njihovim državama i dati konkretne preporuke kako možemo biti efikasniji i uspješniji u obračunu sa kriminalcima. Ja im se zahvaljujem što su došli da nam pomognu da našu zemlju učinimo boljim mjestom za život svih građana. Istovremeno vas pozivam da u toku pauze pogledate izložbu fotografija naših kolega iz Italije koja pokazuje kako se u Italiji koristi imovina oduzeta od kriminalaca. Zahvaljujem se i mojim kolegama iz Mansa koji su vrijedno radili da organizuju kako ovu konferenciju, tako i niz javnih diskusija koje su održane u toku prethodne nedelje borbe protiv korupcije. Na kraju, hvala svima vama koji ste danas došli da svojim prisustvom i učešćem date svoj doprinos ovom skupu koji je već tradicionalno najveći antikorupcijski događaj u zemlji. Ovim završavam uvodni panel i zamolit ću vas da sačekate par trenutaka da izlagači na prvom panelu zauzmu svoje mjesto. Hvala vam.